Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da očekuje da će uspješno biti završeni razgovori sa radnicima Fijata. Vučić je najavio da će deo radnika Fijata već u sredu dobiti otpremnine. Predsjednik je rekao da su najveći rizici sa kojima se Srbija suočava u predstojećem periodu nivo snabdevanja električnom energijom, gasom i naftom. Predsjednik Vučić najavio je danas i novu podršku za oko 200.000 građana koji budu ispunili uslove u vidu vaučera u vrednosti od 15.000 dinara da provedu odmor u Srbiji. To je ekskluzivna vest na kojoj smo radili dugo i mnogo ćemo novca u to uložiti, rekao je Vučić u obraćanju javnosti u predsjedništvu Srbije. Epidemiolog Branislav Tiodorović izjavio je danas da nema razloga za veliku zabrinutost zbog povećanja broja novozaraženih koronavirusom jer se to uvek dešava pred početak leta. Tiodorović je za RTS rekao da novi talas ne bi trebalo očekivati pre kasne jeseni i ukazao da nošenje maski ostaje mera u zdravstvenim ustanovama i na mestima gde je gužva. Danas je bio prvi dan nove kupališne sezone na kompleksu pazovačkih bazena. Osim kupača iz lokalne sredine, zatekli smo i goste iz Novog Sada, Beograda, Dobanovaca, Batajnice. Rashlađivanje na sportsko-rekreativnom kompleksu Pazovački bazeni zvanično je počelo danas. Otvaranje 11. kupališne sezone privuklo je brojne posetioce koji se mogu kupati svakog dana od 10 do 19 časova. Ove godine je prvi dan. A inače, dolazio sam pre malo više. Iz Novog Sada. Iz Novog Sada? Kako ste čuli za Pazovački bazen? Znam, već duže vreme. Zbog čega dolazite ovde? Pa sad smo došli malo da promenimo. Jel vam se sviđa? Da, da. Jel uživate? Malo. Jel hladna voda? Pa nije strašno. Odakle ste došli? Iz Dobanovaca. A skačemo. Ne gušimo se, mame nam ne daju. Tako. Koliko vi to imate godina kad možete sami na bazen? 12. Gdje su vam drugari? Na Dobogan. Vam se sviđa ovdje? Da, mnogo je lepo. A jel dolazite same ili porodično? Porodično sama. Jel treba nešto menjati? Ne. Pa nema, mnogo je lepo, ima i tobogana, baš je lepo. Jedna od pet službi koja brine o preko 1200 kupača i njihovoj bezbednosti, koliko je kapacitet pazovačkih bazena, je i licencirana spasilačka služba. Već duži niz godina Udruženje spasilaca na vodi Srbije obezbeđuje kupače na pazovačkim bazenima. Mi smo apsolutno spremni za sezonu. Trenutno je na bazenu 8 spasilaca, to je neki vikend režim rada, ajde da kažemo, radnim danima je tu 6 spasilaca, tako da posetioci mogu da budu apsolutno spokojni i bezbedni. Cene ulaznica su iste kao i prošle godine. Za odrasle preko 18 godina cena je 300 dinara, posle 15 časova 200 dinara. Za uzrast od 7 do 18 godina cena ulaznice iznosi 150 dinara, a posle 15 časova samo 100 dinara. Za najmlađe kupače do 7 godina ulaz je potpuno besplatan. Cena sezonske karte za odrasle iznosi 5.000 dinara, a za omladinu 2.000. Kompleks pazovačkih bazena biće otvoren svakog dana sve do 1. septembra. U organizaciji Udruženja bubrežnih invalida Stara Pazova u nedjelju 26. juna će u Staroj Pazovi biti održana tribina sa predavanjem. O COVID-u, uticaju ove bolesti na bubrežne bolesnike i posljedicama govorit će profesor dr. Steva Plješa, specijalista interne medicine, nefrolog, dok će načelnica Staropazovačkog centra za dijalizu, koji pri Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj postoji već 10 godina, dr. Svetlana Dudić, posvetiti pažnju upravo protekloj deceniji rada ovog centra. Tribina počinje u 10 časova u Lovačkom domu, a pored predavača očekuju se članovi udruženja organizatora kao i gosti iz Udruženja bubrežnih bolesnika iz drugih mesta. U organizaciji Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova danas je na rasadniku Brest organizovana jednodnevna kolonija koja je deo programa u sklopu obeležavanja jubileja 40 godina postojanja likovnog udruženja Stara Pazova i na kojoj učestvuje upravo 40 likovnih stvaralaca. Pored domaćina stvaraju umetnici iz susednih opština, okruženja i cele Vojvodine, a također i iz Beograda. Nastali radovi biće uskoro izloženi i predstavljeni široj publici na svečanoj izložbi povodom jubileja.
Izložbom starih fotografija i starih muzičkih instrumenata od 17 časova u nedelju će u Vojki početi veče pod nazivom 60 godina rock muzike u Vojki. Postavka će se nalaziti u parku ispred Doma kulture, gde će u 18 časova početi akustična svirka, a od 20 rock koncert. Prema podacima, prva rock grupa je u ovom selu osnovana 1962. godine i od tada se ovaj žan muzike neguje do danas i sviraju ga sve generacije. Sutra na severozapadu Srbije pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenljivo u smenu sunčanih intervala i povremenih pljuskova sa grmljavinom. Vetar uglavnom slab promenljiv, a u zoni pljuskova pojačan. Jutarnja temperatura od 14 do 20 stepeni, a maksimalna dnevna do 32 stepena. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.